U Domu zdravlja Šid se sprovodi imunizacija protiv COVID-19. Imunizacija je započela 20. januara tekuće godine i do sada, znači od početka imunizacije, ukupno je dato 14.725 doza vakcine, od čega je 6.338 naših sugrađana primilo dve doze vakcine, a 8.387 sugrađana čeka, znači, svoju drugu dozu vakcine. Vakcinacija se sprovodi, znači, u prostorijama opšte medicine i vakcinacija je slobodna, tako da svi naši građani koji su zainteresovani za imunizaciju mogu da se jave bez prijavljivanja u opštu praksu Doma zdravlja Šid, a dostupne su Sinopharm vakcina, AstraZeneca, Sputnik i Pfizer.